Lesson 25, lekcija broj 25. Ben at the bank. He wants to cancel his account. Ben je u banci, on želi da ugasi račun u banci. Bank officer. Can I help you? Izvolite. Ben, I want to cancel one of my accounts. Ja želim da ugasim jedan od mojih računa. Bank officer. Is there a problem with it? Da li postoji neki problem sa njim? Ben. I don't need it anymore. Nije mi on više potreban. Bank officer. What would you like to do with all the money in this account? Šta želite da uradite sa svim novcem na ovom računu? Ben. Could you transfer this money to my retirement savings account? Možete li mi preneti ovaj novac na račun štednje za penziju? Bank officer. It will take me some minutes. Wait, please. Trebaće mi nekoliko minuta. Sačekajte, molim vas. Ben, thank you. Hvala. Bank officer. Sign this blank. Potpišite ovaj formular. Ben, okay, goodbye. Bank officer, goodbye, doviđenja.